Kao što ste mogli čuti iz onog što sam govorila, prvo sam govorila o formalnim nedostacima optužnice koji se inače, oni su u ovom predmetu takve prirode da se rijetko vide uopšte u krivičnim postupcima, pogotovo na državnom sudu. Dakle, sa jako mnogo propusta formalne prirode od neopisanosti dijela do, čuli ste šta sam govorila. Koristit ću se prije svega svim tužiočevim dokazima, jer njihovi dokazi da se objektivno interpretiraju dali bi sasvim drugačiji rezultat. Prije svega, dakle, njihovim dokazima, a potom mi smo sami u ovom krivičnom predmetu proveli vrlo temeljite istrage. Naravno, mi smo saslušali svoje svjedoke, proveli smo brojna vještačenja, vidjet ćete, po veoma ozbiljnim institucijama i vještacima. Dakle, čuli ste, potpuno je drugačija slika po stavu odbrane od one koju pokazuje tužilaštvo. Te odbrana je sad tek iznijela svoje uvodno izlaganje. Vi ste sasvim sigurno primijetili da ova odbrana se nije obraćala medijima tokom postupka, zato što smatramo da je istraga tajna i da je sudnica mjesto gdje treba da se iznesu svi navodi o kojima odbrana ima nešto reći. Tako i u pogledu Fikreta Hodžića, ali i pravnog lica Srebrena Malna. Što se tiče same optužnice, mi smo ukazali, iskoristili smo sve pravne lijekove da ukažemo na neosnovanost optužnice, a što se tiče uvodnih izlaganja odbrane, tu smo ukazali na činjenice koje smo vidjeli uvidom u spis. Dakle, nakon što smo izvršili uvid u spis, tu svi oni dokazi koji tužilaštvo nije stavilo uz optužnicu, mi smo došli do gro materijala koji je direktno oslobađajući, tvrdim, po sve optužene, posebno po Fikretu Hodžića, a koji opravdava samu cijenu respiratora od 42.000 dolara u tom vremenskom periodu po komadu, koji govori u prilog činjenici da nije bilo pranja novca, da nema nikakvog povrata novca ni u jednu državu, ni u Bosnu i Hercegovini, ni u Srbiju, ni u Crnu Goru, ni u Sloveniju, u Hrvatsku, dakle ni u jednu državu koju je tužilaštvo obuhvatilo istragama u ovom predmetu.